ugodnije temperature zraka, zima koja ne pokazuje svoju potpunu oštrinu. Za ove ljude znači samo jedno – nastavak kretanja. Kretanja ka budućnosti, ka boljem sutra. Ljepši dani prilika su da nastave svoju borbu. I ove dane iskoristili su da pređu granicu naše zemlje, iz Srbije. Tako su u danima vikenda na Tuzlansku glavnu autobusku stanicu pristigli novi migranti. I kada izuzmemo novi priliv više od 50 njih u protekla 2 dana, evidentan je porast broja migranata u Tuzli. To se može zaključiti ako se uzmu u obzir podaci Gradskog Crvenog križa. Tokom prošlog mjeseca mi smo observirali neki 806 migranata, a u prošloj sedmici samo 206 migranata. Preko vikenda je, čini se, neki 100-tinjak novih migranata došlo u Tuzlu. Kada bi se sada gledalo odakle je priliv, odakle dolaze ljudi, do sada je to bilo, ovako rekao bi, interno unutar Bosne i Hercegovine nekakav vid njihovih pomjeranja, tražeći vjerovatno ugodniji i udobniji smještaj. Ovo sad preko vikenda što je bilo, reklo bi se da ponovo kreće iz Srbije pomalo priliv migranata i da su to ljudi koji su bili u migracijnim centrima u Srbiji. I tako već 2 godine na ovoj adresi. Dolaze i odlaze. Smjenjuju se, ali je uvijek prisutan veliki broj njih. Kada se rezimiraju prethodne 2 godine, broj migranata koji su prošli kroz našu zemlju bio je ovakav. Tokom 2018. i 2019. godine u našu zemlju je ušlo oko 57.000 ilegalnih migranata. Sa prvim danom proljeća očekuje se novih 6 do 8.000. Oni obično borave u ovakvim uslovima. Šator do šatora. U njima borave ljudi. I to oni koji se tu ne žele zadržati, koji uglavnom žele ići u Njemačku, Belgiju i Italiju. Do ovih odredišta zaglavljeni su ovdje, u nehumanim uslovima. Jedan od migranata, Kerim iz Alžira, sa nama je podijelio svoje iskustva tokom jednomjesečnog boravka na Tuzlanskoj autobuskoj stanici. Ovdje su ljudi dobri, žele pomoći i hvala im na tome, ali mi spavamo na polju, hladno je na betonu. Mi ovdje, pored sve pomoći dobrih ljudi, ipak nemamo uslove za život dostojan jednoga čovjeka. Mi nemamo dovoljno kapaciteta da odgovorimo na sve potrebe ovih ljudi i mislim ako se nastavi ovaj priliv, a po svoj prilici će se nastaviti, mislim da se vrlo brzo ovdje može desiti neka humanitarna kriza. Uzimajući u obzir ove uslove, ali i povećan broj migranata, kantonalna vlada je reagovala. Ministru sigurnosti Bosne i Hercegovine je prije nekoliko dana upućen poziv za posjetu Tuzlanskom kantonu. Tom prilikom tražit će se adekvatna rješenja, istakao je kantonalni ministar unutrašnjih poslova Sulejman Brkić. Da se organizuje sastanak sa ministrom sigurnosti i njegovim timom, zajedno vlada TK, znači Ministarstvo sigurnosti i predstavnici lokalne zajednice, a znamo da je pitanje migranata, odnosno stranaca, u nadležnosti države, odnosno Ministarstva sigurnosti. Inače, prema informacijama kojima raspolaže Služba za poslove sa strancima Bosne i Hercegovine, u Srbiji trenutno boravi između 7 i 8.000 migranata. Može se očekivati da će veliki broj njih krenuti prema Bosni i Hercegovini.